Predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović doneo je 25. decembra prošle godine odluku o raspisivanju javnog oglasa za davanje u zakup poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini, a polovinom januara oglas je objavljen na sajtu opštine, na oglasnim tablama mesnih kancelarija i u sremskim novinama. Oglas, da kažemo, traje do 28. januara do 15 časova, zato što je 29. januara licitacija u 10 sati u velikoj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi. Ukupna površina koja će biti u drugom krugu na licitaciji iznosi 382,7726 hektara. Zakon o poljoprivrednom zemljištu definiše da početna cena za zakup zemljišta u drugom krugu ne može biti niža od 70% tržišne cene zakupa na području na kojem se to zemljište nalazi. Uvid u dokumentaciju može se izvršiti u zgradi opštine Stara Pazova u kancelariji 4/1 svakog radnog dana od 8 do 15 časova. Kontakt osoba je Radivoj Sekulić. Obilazak poljoprivrednog zemljišta koje se daje u zakup može da se izvrši 18., 19. i 20. januara, a raspored po katastarskim opštinama objavljen je u samom tekstu oglasa. Formular za prijavu i adresirane koverte, odnosno odštampane nalepnice sa adresom opštine, mogu se preuzeti svakog radnog dana na pisarnici ili infopultu opštine Stara Pazova. Rok za podnošenje dokumentacije za prijavljivanje je do 28. januara do 15 časova. Podsećam, u prvom krugu javnog nadmetanja 28. oktobra od ukupno 403 hektara izlicitirano je nešto više od 20 hektara, što je oko 5%. Najniža postignuta cena hektara tada je bila 28.500 dinara, a najveći iznos zakupa bio je skoro 52.000 dinara za hektar.